Na dnevnom redu je bilo obeležavanje 78. godišnjica od obeležavanja velikog gospodinskog terora, kada su meštani Šida, Jamene, Adaševaca, Molovina otirani u zloglasni logor Jasenovac. U Šidu je to obavljeno, sad nam sleduje 8. septembra Jamena, kada su Jamenčani, oko 406 Jamenčana je otirano u logor, plus svi Romi, koji su ni dan danas preko 200 Roma otirano, ni dan danas ne zna tačan broj, od tih 406, 363 meštana se nikad nije vratilo. 8. septembra ćemo to obaviti u 9 časova u Srpskoj pravoslavnoj crkvi, u Jameni će se obaviti moleban, zatim posle molebana, nakon završetka službe, u 10:30 ćemo obaviti mali pomen na velikom spomeniku u centru Jamene i gdje ćemo položiti delegacije Subnora, lokalne samouprave i još gostiju koje će doći položiti vence i odati počast žrtvama fašizma, Jamenčana. Zatim prestoji nam 11. septembar, isto obeležanje 78. godišnjice od teranja Adaševčana u logor, kada je oterano 325 meštana zajedno s Romima u zloglasni logor Jasenovac, a vratilo se samo 5. To nam sad preostaje i još imamo za 5. septembar, pozvani smo, koja će prisustvovati naša delegacija, na obeležavanje 106. godišnjice bitke na Legetu, koja se desila u Prvom svjetskom ratu, a koja spada isto u kalendar značajnih datuma Republičkog odbora Subnora i Gradskog odbora Subnora Sremska Mitrovica.